Ono što je zajedničko za vođe navijača Zvezde, Partizana i Rada nije nikakva ljubav prema omiljenom klubu, niti navijanje, već brojna krivična dela za koje su prethodnih godina osumnjičeni. S obzirom na to da ima više od 100 krivičnih dela za koje se sumnjiče, u ovoj emisiji vidjet ćete samo deo onoga što im se stavlja na teret. Jedan od najboljih primjera kolika je odgovornost pravosudnog sistema za sve što se dešava kada su u pitanju nasilnici, odnosno pojedinci iz navijačkih grupa, jeste slučaj Đorđa Prelića, jednog od vođa grupe navijača Partizana. On je danas u bekstvu, jer je osumnjičen da je organizovao ubistvo Brisa Tatona. Sve do tada protiv njega je bilo podneto više krivičnih prijava za razna krivična dela, ali je i pored toga bio slobodan građanin. Đorđe Prelić rođen je 1985. godine. Jedan je od vođa grupe navijača Partizana Alcatraz. Prema podacima koje smo dobili po zakonu o dostupnosti informacija, u poslednjih nekoliko godina protiv Đorđa Prelića je podneto više od 20 krivičnih prijava za razna krivična dela. Do danas po najvećem broju ovih prijava nema pravosnažnih presuda. Kada je pobegao iz zemlje posle ubistva Brisa Tatona, ministar policije Ivica Dačić obavestio javnost da je u pitanju jedan od poznatijih narkodilera. Ostalo je nejasno kako je onda moguće da je uopšte bio na slobodi. Prema istraživanju insajdera, još 2003. godine Đorđe Prelić je bio optužen za prodaju opojnih droga, ali je za takvo krivično delo presudom Okružnog suda osuđen na 6 meseci zatvora. U poslednjih nekoliko godina protiv Đorđa Prelića policija je podnela više krivičnih prijava, i to za nasilničko ponašanje, nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih naprava, sprečavanje službenog lica u obavljanju dužnosti, neovlašćeno posjedovanje, izrada, razmena i stavljanje u promet vatrenog oružja i municije, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, krivično delo teške krađe. Međutim, samo jedan sudski postupak okončan je osuđujućom presudom na 6 meseci zatvora. Po svim ostalim prijavama, ili su tužilaštva odustajala od optužnica, ili su optužnice podizali, a sudski postupci traju godinama. Tako je na kraju došlo i do toga da bude osumnjičen za organizovanje ubistva u septembru ove godine. Đorđe Prelić danas je u bekstvu. Aleksandar Vavić jedan je od vođa grupe navijača Partizana Alcatraz. Rođen je 1986. godine. Vavić je prvo bio jedan od vođa navijača Crvene zvezde, a danas je jedan od vođa navijača Partizana. U poslednjih par godina policija je prema saznanjima insajdera protiv njega podnela 12 krivičnih prijava za razna krivična dela. Do danas nema ni jednu pravosnažnu presudu. Jedna od krivičnih prijava protiv Vavića podneta je na primjer u januaru 2005. godine kada je i priveden zbog sumnje da je nožem naneo teške povrede Stefanu Gajiću i Darku Kuriću. Međutim, samo dan kasnije ukinuto je zadržavanje. Uz konsultaciju sa sudijom 5. opštinskog suda Nebojšom Bojićem, prijava je okružnom tužilaštvu podneta redovnim putem. U zvaničnom odgovoru okružnog tužilaštva emisiji Insajder navodi se da je postupak obustavljen. Pošto je taj postupak obustavljen, samo par meseci kasnije, isto 2005. godine, Vavić je ponovo bio sumnjičen da je učestvovao u tuči u kojoj je zajedno sa 3 nepoznate osobe napao Igora Bosnića i Obrada Obradovića, koji su se vraćali kući sa košarkaške utakmice Partizan Cibona. Tom prilikom Obradović je, kako se navodi u prijavi, dobio ubodnu ranu u predelu desne komore srca, a Bosnić u želudac, i tom prilikom mu je povređena jetra. Treće tužilaštvo je na osnovu krivične prijave MUP-a i sprovedene istrage podiglo optužnicu još 2005. ali sudski postupak do danas nije okončan. U odgovoru trećeg tužilaštva emisiji Insajder navodi se da je predsjednik veća trećeg opštinskog suda Marija Sekulić od 2005. zakazala 14 glavnih pretresa, ali nijedan nije održan i to zbog, kako se navodi u zvaničnom odgovoru, nedolaska oštećenih. Nije poznato da li je razlog za neodazivanje oštećenih strah ili pretnje ili nešto treće, ali postavlja se pitanje da li će sud nešto preduzeti ili će se pretresi otkazivati sve do zastarenja. Prema istraživanju insajdera protiv Aleksandra Vavića, u poslednjih nekoliko godina podneto je više krivičnih prijava. I to za krivična dela kao što su nasilničko ponašanje, nedozvoljeno držanje oružja, nanošenje teških telesnih povreda, razbojništvo i krađa. Gotovo da nijedan sudski proces nije okončan do kraja. Pravosnažne presude nema. Majk Halkijević, rođen 1975. godine, bio je jedan od vođa navijača Partizana.
Halkijević je osuđivan 4 puta, i to za krivična dela teške krađe, nedozvoljenog držanja oružja i izazivanja opšte opasnosti. Njemu je suđeno i za krivično delo izazivanja opšte opasnosti zato što je ispalio raketu na stadionu Partizana 99. koja je usmrtila tada maloletnog Aleksandra Radovića. Na optužnici je bio i Nikola Dedović Džoni, sadašnji vođa navijača Partizana grupe Alcatraz, ali je od njegovog gonjenja tužilac odustao. U optužnici, međutim, to delo nije kvalifikovano kao ubistvo, već kao izazivanje opšte opasnosti, pa je tako presudom drugog opštinskog suda, sudskog veća kojim je predsedavala sudija Nataša Albijanić, Michael Halkijević osuđen na kaznu zatvora od 1 godinu dana i 11 meseci. Alen Kostić Kubi jedan je od vođa grupe navijača Partizana South Family, rođen 1986. godine. Do 2006. protiv njega je podneto 14 krivičnih prijava za teška krivična dela. Još 2004. godine bio je osumnjičen za nanošenje teških telesnih povreda. Naime, on je na improvizovani košarkaški teren u naselju Čukarička Padina došao sa grupom od oko 20 lica. Većina ih je nosila obeležja navijača Partizana. U rukama su imali metalne šipke, bejsbol palice, drvene letve, staklene flaše i noževe. Na terenu je 10 osoba igralo košarku ili su sedele na obližnjim klupama. Među njima bilo i maloletnih osoba. Bez ikakvog razloga napali su prisutne. Alen Kostić je imao nož u ruci i napao je maloletnog FD, kojem je nožem probijena plućna maranica. MD uboden je u predelu desnog grudnog koša. NG je dobio ubod u predelu vrata, a LL je dobio posekotinu na desnoj nadlaktici. Posle toga grupa napadača se razbežala. Kod većine povređenih konstatovane su teške telesne povrede, opasne po život. Protiv Alena Kostića MUP je za 5 godina podneo 14 krivičnih prijava i to za krivična dela kao što su nasilničko ponašanje, razbojništvo, krađa, nanošenje teških telesnih povreda. Branislav Penčić, rođen je 1981. godine. Jedan je od vođa grupe navijača Partizana Headhunters iz Obrenovca. Prema istraživanju insajdera, u periodu od 7 godina podneto je više od 12 krivičnih prijava za razna krivična dela. Jedna od krivičnih prijava podneta je protiv Penčića zato što je sa grupom navijača 2008. zaustavio automobile u bulevaru Vojvode Nišića i tako su prekinuli saobraćaj na par minuta. U prijavi se navodi da su izašli iz kola i nasred ulice urinirali, a potom vređali prolaznike i putnike na stanici. Krivična prijava je podneta u redovnom postupku. Prema odgovoru drugog tužilaštva insajderu, taj postupak je još uvek u toku. Branislav Penčić je, na primjer, samo 1 godinu dana ranije bio osumnjičen da se bavi prodajom droge. Naime, kako se navodi u drugoj prijavi, policijski službenici policijske stanice Obrenovac posjedovali su operativna saznanja da se osumnjičeni Penčić već duže vreme bavi prodajom droge na teritoriji Obrenovca, a da drogu nabavlja od NN lica u Beogradu. Posle svega toga, doneta je jedna presuda kojom je osuđen na kaznu zatvora od 10 meseci, ali je i ta presuda ukinuta. Penčić je naime optužen 24. januara 2007. za krivično delo sprečavanja službenih lica u vršenju službene radnje. Opštinski sud u Obrenovcu doneo je presudu u aprilu 2008. kojom je Penčić oglašen krivim i osuđen na kaznu zatvora od 10 meseci. Odlučujući po žalbi branioca okrivljenog, Okružni sud je međutim ukinuo prvostepenu presudu i predmet vratio na ponovno suđenje. Postupak je tako još u toku. Prema istraživanju insajdera, protiv Branislava Penčića je do 2008. godine podneto više krivičnih prijava za teška krivična dela kao što su nasilničko ponašanje, neovlašćena proizvodnja, držanje i stavljanje u promet opojnih droga, otmica, napad na službeno lice, krađa. Ovo su samo neka krivična dela za koje su u prethodnih godina bili osumnjičeni pojedinci iz navijačkih grupa Partizana. Krivične prijave za razna krivična dela poslednjih godina podnete su i protiv ostalih pojedinaca iz navijačkih grupa Fudbalskog kluba Partizan, ali ni po tim prijavama prema istraživanju insajdera nema pravosnažnih presuda. Jedan od primjera jeste krivična prijava koja je posle emitovanja dokumentarnog filma o huliganima na Discoveryu podneta protiv dvojice vođa navijača Partizana.
Naime, navijači Partizana su pred kamerama 2007. godine mahali oružjem i pokazivali drogu. Every month the Grobbery family get together for a party. There's food, drink, drugs and karaoke. But it's not all fun and games, because this lot are armed and dangerous. When we have our weapons, we fight with weapons. We haven't weapons, we fight with no weapons. Krivična prijava podneta je drugom tužilaštvu u aprilu 2008. godine protiv Roberta Poljaka i Siniše Pantovića, koji na snimku drže pištolje. Yeah, that's right. The mob with the shooters. U zvaničnom odgovoru emisije Insider iz drugog tužilaštva navode da je postupak za to krivično delo i dalje u toku. Odgovornost državnih institucija, odnosno pravosudnog sistema, očigledna je kada je u pitanju jedan od vođa navijača Partizana, Đorđe Prelić. Postavlja se opravdano pitanje da li bi danas bio u bekstvu i da li bi bio osumnjičen za organizovanje ubistva Brisa Tatona, da su sve prijave koje su protiv njega podnete poslednjih godina procesuirane do kraja. Isti je slučaj i sa pojedincima iz navijačkih grupa Crvene zvezde. Na primer, Velibor Dunjić, jedan od vođa navijača Crvene zvezde, uhapšen je tek nedavno i to zbog optužbe da je umešan u ubistvo. Isto tako, godinama unazad, protiv njega je podnošeno dosta krivičnih prijava za teška krivična dela, ali nijedna gotovo da nije procesuirana do kraja, pa je tako bilo moguće da na kraju bude optužen i za pokušaj ubistva. Velibor Dunjić Velja ima 24 godine. Jedan je od vođa navijača Crvene zvezde, grupe Belgrade Boys. Njegovo bahato, često nekažnjeno ponašanje mnogi su objašnjavali i činjenicom da mu je otac penzionisani oficir policije, a i sam Dunjić je prilikom privođenja često policajcima pretio svojim ocem. Prema istraživanju Insajdera od 2008. protiv Dunjića je podneto 19 krivičnih prijava u kojima mu je stavljeno na teret da je izvršio najmanje 31 krivično delo. Dunjić je bio na slobodi pa je tako u aprilu 2008. osumnjičen za pokušaj ubistva. Zajedno sa njim prijavljen je i Uroš Avramović, takođe jedan od vođa navijača Crvene zvezde. Oni su u aprilu 2008. osumnjičeni da su krivično delo izvršili sa nekoliko NN lica na Adi Ciganli u restoranu Kalipso. Kako se navodi u prijavi, posle kraće verbalne rasprave, oni su fizički nasrnuli na Andriju Čogurića, koji je sedeo na splavu. Udarali su ga nogama, rukama i flašama koje su bile na stolu, zbog čega je Čoguriću naprsla lobanja. Nakon toga su iz pištolja ispalili nekoliko hitaca u pravcu Čogurića i pogodili ga u predelu leve podlaktice i desnog lakta, pa su se udaljili sa splava. U vreme kada je ova prijava dostavljena okružnom tužilaštvu, Dunjić i Avramović bili su u bekstvu. Dunjić je uhapšen u Švedskoj 20. novembra 2008. po poternici srpskog Interpola, koja je za njim raspisana zbog pokušaja ubistva. Vođu Delija policija je označila kao jednog od vođa novog zemunskog klana, kojem je zaplenjen tovar od 34 kg marihuane. Uroš Avramović uhapšen je u junu 2009. u Frankfurtu. Iako ima više krivičnih prijava za teška krivična dela, Velibor Dunjić do danas, po tim prijavama, prema zvaničnim odgovorima koje smo dobili, nema ni jednu pravosnažnu presudu. Godinama unazad, Velibor Dunjić je bio poznat policiji po nasilničkom ponašanju. On se, na primer, u decembru 2006. prilikom pokušaja policije da ga legitimiše, policajcima obratio sledećim rečima. Kome tražiš ličnu kartu? Indijancu? Ima da te ubije. Ja sam bog i batina. Jebam joj majku klošarsku. Krivična prijava podneta zbog krivičnog dela sprečavanja službenog lica u obavljanju dužnosti podneta je u decembru 2006. Prvo tužilaštvo podiglo je optužnicu iste godine. 2 godine kasnije, Prvi opštinski sud donao je presudu kojom je Dunjić osuđen na uslovno 4 godine ili 10 meseci zatvora. Protiv navedene presude, prvo tužilaštvo se žalilo. U decembru 2003. godine Dunjić je osumnjičen za izazivanje opšte opasnosti posle pucnjave i ranjavanja mladića na autobuskoj stanici. Tada mu je određen pritvor, ali je tužilac Gordana Mijailović odlučila da mu se ukine zadržavanje i da se krivična prijava podnese redovnim putem. Optužnica je od strane četvrtog tužilaštva podignuta, ali glavni pretres pred većem sudija Dušana Milenkovića traje do danas.
odnosno punih 6 godina. U julu 2006. kako se navodi u drugoj krivičnoj prijavi, bacao je i lomio inventar u jednom kafiću na Novom Beogradu i maltretirao radnicu, a u jednom trenutku joj je udario i šamar. Kada je u kafić stigao vlasnik i pokušao da zaštiti radnicu, Dunjić je fizički nasrnuo i na njega, udarivši ga pikslom u glavu, a zatim je otišao. Za njim je tada raspisana policijska potraga. Nekoliko dana kasnije, kada su policajci pokušali da ga legitimišu, Dunjić im se obratio sledećim rečima. Ko ste vi da me privodite, jebem vam mater, sve ću vas jebati i pobiti i miševi jedni. Vi ćete mene da privodite, sve sam vas popamtio, jebaću vam mater. Pri hapšenju je udario i policajca. U konsultaciji sa dežurnim tužiocem Tatjanom Sekulić, Dunjić je saslušan, a prema njenom uputstvu prijava je podneta redovnim putem. Bio je u pritvoru 13 dana, posle čega mu je odlukom veća 4. suda pritvor ukinut. Podignuta je optužnica, a glavni pretres je u toku već 3 godine. Avgusta 2007. godine, prema navodima iz još jedne krivične prijave, oko 4:30 ujutru, Dunjić je došao sa Denisom Mekićem i Markom Ljubičićem do kluba Brodarac na Starom sajmištu. Pošto su već nekoliko puta dolazili i maltretirali zaposlene, radnici obezbeđenja nisu htjeli da im otvore vrata, što je kod grupe predvođene Dunjićem izazvalo reakciju da ciglama gađaju lokal, ali i pucaju iz pištolja. Cijeli incident je snimljen video nadzorom restorana. Prijava za ovo krivično delo prosleđena je 4. tužilaštvu koje je stavilo zahtev za sprovođenje istrage. Pored toga što video snimak postoji, istraga traje već 2 godine. Istražni sudija je Ružica Živanović. Velibor Dunjić je bio na slobodi, sve dok zbog pokušaja ubistva za njim nije raspisana poternica, po kojoj je i uhapšen 2008. Do tada je, prema istraživanju insajdera, bio osumnjičen za više teških krivičnih dela, nasilničko ponašanje, napad na službeno lice u vršenju dužnosti i nasilničko ponašanje na sportskim priredbama, kao i ometanje službenog lica u obavljanju poslova bezbednosti. Učestvovao je u tučama i pucnjavama, za neovlašćenu proizvodnju i stavljanje u promet opojnih droga, za više krivičnih dela teške krađe. Uroš Avramović, jedan je od vođa navijača Crvene zvezde. Do danas ima 15 krivičnih prijava za teška krivična dela. Prema istraživanju insajdera, po tim prijavama nema ni jednu pravosnažnu presudu. Uhapšen je 18. juna 2009. u Frankfurtu, jer je na kraju bio osumnjičen i za pokušaj ubistva. U aprilu 2005. godine, zbog proizvodnje, držanja i stavljanja u promet opojnih droga, protiv Avramovića je podneta krivična prijava Okružnom tužilaštvu u Beogradu. Kako se navodi u prijavi, Avramović je u periodu od oktobra 2004. do aprila 2005. godine od NN lica kupovao opojnu drogu heroin u količinama od 100 grama po ceni od 17 evra i tako kupljenu drogu odnosio u svoj stan, da je pakovao u manje paketiće u količinama od 5 do 20 grama i prodavao beogradskim korisnicima od 20 evra po 1 gramu. U odgovoru emisije Insider iz Okružnog tužilaštva navode da je postupak protiv Avramovića u toku, pošto je ukinuta prvostepena presuda. Avramović je 19. februara oko 5 ujutro ispred kluba Zvezda najpre učestvovao u tuči sa više NN lica, a potom je, kad je policija pokušala da interveniše, Avramović vikao: "Ko ste vi bre, ko ste bre? Moj dug se skupljio celog MUP-a." Pri čemu je jednog policajca pljunuo u lice. Kada je Avramović uhapšen, policajcima je prišao Velibor Dunjić, koji je takođe učestvovao u tuči i obratio im se rečima: Šta hoćete? Moj tata je vaš kolega. Pički jedni. Što privodite moje drugove? Krivična prijava podneta je Prvom tužilaštvu. U odgovoru emisije Insider navodi se da je optužnica protiv Avramovića podignuta još 2005. godine, ali da je sudski postupak u toku. Do danas je pred Prvim opštinskim sudom zakazano 12 glavnih pretresa, od kojih je održan samo jedan. Tako je, na primjer, prema još jednoj krivičnoj prijavi policije, Uroš Avramović 12. maja 2007. sa grupom prijatelja navijača, kojima je on vođa, došao u klub Plastik i odmah po ulasku počeo da stvara nered i izaziva tuču.
Radnik obezbeđenja pogođen je flašom u glavu, a potom je u njega Avramović uperio pištolj za koji nije imao dozvolu. Saslušan je u prisustvu advokata Mirka Đorđevića. Dežurni istražni tužilac bila je Irena Bjeloš. 1. juna u 5 ujutro određeno mu je zadržavanje od 48 sati, ali je ukinuto već sutradan u 13:15 iz nepoznatih razloga. Prijava je podneta prvom tužilaštvu. U odgovoru emisiji Insider navodi se da je optužnica podignuta u decembru prošle godine, ali do danas pred prvim opštinskim sudom nije zakazan ni jedan pretres. Tužilaštvo je, kako se navodi, uputilo urgenciju sudu radi zakazivanja glavnog pretresa. Avramović je 10. decembra 2006. godine došao u urgentni centar da se informiše o povredama koje je zadobio njegov prijatelj Velibor Dunjić. Dunjića je policija dovela u urgentni centar nakon tuče u beogradskom klubu Underground. Kada je video policajce, Avramović je počeo da ih vređa i nekontrolisano da se ponaša, pri čemu je udarao u vrata ambulante. Kada su policajci pokušali da ga izvedu iz urgentnog centra, Avramović je skočio na jednog od njih i ugrizao ga iznad levog uva, pa je drugog ujeo za nogu i potom ga glavom udario u predelu grudnog koša, od čega je policajcu napukla grudna kost. Ova krivična prijava je, prema zvaničnom odgovoru iz drugog tužilaštva, odbačena. Prema istraživanju Insajdera, za poslednjih nekoliko godina protiv Uroša Avramovića podneto je više krivičnih prijava za teška krivična dela, kao što su nasilničko ponašanje, razbojništvo, nedozvoljeno držanje oružja. Do danas po najvećem broju ovih prijava nema pravosnažnih presuda. Dražen Dragaš, Draža ili Lurč, jedan je od vođa navijača Crvene zvezde, ima 26 godina. Uhapšen je nedavno jer mu je pronađen pištolj za koji nije imao dozvolu. Tužilac je pred prvostepenim sudom tražio da mu se pritvor odredi ne samo zbog uticaja na svedoke, već i zbog opasnosti da ponovi delo, jer je Dragaš višestruko prijavljivan. Međutim, prema saznanjima Insajdera, prvostepeni sud je taj zahtev tužilaštva odbacio. Isto je postupio i okružni sud. Predsednik veća sudija okružnog suda bila je Nadežda Mijatović. Prema istraživanju Insajdera od 2003. godine policija protiv Dražena Dragaša podnela više od 15 krivičnih prijava. Međutim, do danas nema ni jednu pravosnažnu presudu. Dragaš je, na primer, 2005. osumnjičen za neovlašćenu proizvodnju, stavljanje u promet i posjedovanje opojnih droga. Policija je uhapsila grupu mladića, među kojima je bio i Dragaš, prilikom kupoprodaje marihuane. Ova grupa kod sebe je imala ranac sa 41 kesicom marihuane, ukupne težine 214,64 grama. Kada je priveden, Dragaš je više puta upućivao pretnje policajcu. Vidjet ćemo se mi kad izađem na slobodu, jebaću ti materu pičku pandursku. Prijava za neovlašćeno posjedovanje i stavljanje u promet opojnih droga podneta je okružnom tužilaštvu u Beogradu, koje je podiglo optužnicu. Međutim, prema saznanju Insajdera, u sudskom postupku doneta je oslobađajuća presuda. Sudija koji je doneo oslobađajuću presudu, uz obrazloženje da nema dovoljno dokaza, bio je Života Đojinčević, koji je bio hapšen u akciji Sablja. Posle toga je oslobođen optužbi. Tužilaštvo se žalilo na oslobađajuću presudu. Krivična prijava je protiv Dragaša podneta 2007. godine zbog krivičnog dela razbojništva. Kako se navodi u odgovoru emisiji Insider, nakon okončane istrage postupak je obustavljen. Dražen Dragaš član je Skupštine fudbalskog kluba Crvena zvezda. Protiv Dražena Dragaša je do sada podneto više krivičnih prijava za teška krivična dela, prodaju droge, nasilničko ponašanje, razbojništvo. Do danas, međutim, nema ni jednu pravosnažnu presudu. Vučković Marko, zvani Mare i komandant, vođa grupe navijača Crvene zvezde Ultras Boys, ima 32 godine. Prema istraživanju Insajdera, od 1995. godine do danas protiv Marka Vučkovića je podneto 8 krivičnih prijava, a na teret mu je stavljeno izvršenje 11 krivičnih dela. Nema ni jednu pravosnažnu presudu. Njegov otac Ratko Vučković je član Skupštine fudbalskog kluba Crvena zvezda. Nedavno je kao svedok odbrane svedočio na suđenju navijaču Crvene zvezde Urošu Mišiću. Rekao je da nije video da je Mišić bakljom napao pripadnika žandarmerije Nebojšu Trajkovića. Član Skupštine zvezde i Marko Vučković. Protiv Marka Vučkovića poslednja u nizu prijava podneta je zbog sumnje da je izvršio krivično delo nanošenja teške telesne povrede. Njemu je, kako se navodi u prijavi, u oktobru 2008. u naselju Senjak prišla građanka Sava Milićević
i rekla mu da više ne prodaje drogu, jer će u protivnom pozvati policiju. Vučković je napao Milićevićevu i udarajući je rukama i nogama, naneo joj teške telesne povrede, a zatim se udaljio. Policija je podnela prijavu. Drugo tužilaštvo je podiglo optužnicu, ali postupak u drugom sudu još traje. Tokom 2005. prijavljen je zbog ometanja ovlašćenog službenog lica u obavljanju poslova bezbednosti jer je napao policajca koji se nalazio u vozilu PAUK Parking Servisa. Drugo tužilaštvo podiglo je optužnicu, ali postupak u drugom sudu je za to krivično delo u toku još od 2005. 2004. podneta je prijava za težak slučaj razbojničke krađe i za laku telesnu povredu. Okružno tužilaštvo u odgovoru Insajderu navodi da je po ovoj krivičnoj prijavi postupak obustavljen. Ovo su samo neke krivične prijave koje su poslednjih godina podnete protiv pojedinaca iz navijačkih grupa Crvene zvezde. Prijave su za razna krivična dela podnete i protiv ostalih pojedinaca iz navijačkih grupa Zvezda. Pravosnažne presude do danas ne postoje, ni po ovim krivičnim prijavama. Ista je situacija i sa pojedincima iz navijačkih grupa fudbalskog kluba Rad, United Force. Protiv njih ima dosta prijava za izazivanje verske i nacionalne mržnje. Navijači Rada poznati su po pesmama kao što su Nož, žica, Srebrenica, Ubi za kolji da Šiptar ne postoji. Sebe predstavljaju patriotama, a sve ostale koji ne misle isto kao oni proglašavaju izdajnicima. Međutim, protiv više vođa navijača Rada, odnosno grupe United Force, policija je prema saznanjima Insajdera podnosila više desetina krivičnih prijava, između ostalog i za stavljanje u promet opojnih droga. Duško Vujičić, krivična prijava za držanje i stavljanje u promet opojnih droga. Dejan Majstorović, krivična prijava za nanošenje teških telesnih povreda. Marko Gusić, 2 krivične prijave za izazivanje nacionalne, verske i rasne mržnje i netrpeljivosti i za učestvovanje u tuči. Dragan Supurović, 8 krivičnih prijava za neovlašćenu proizvodnju, stavljanje u promet opojnih droga, za izazivanje nacionalne, verske i rasne mržnje i netrpeljivosti, za prikrivanje, za ugrožavanje javnog saobraćaja, za krivično delo ubistva i nanošenje lakih telesnih povreda. Vladimir Kovačević, 4 krivične prijave za napad na službeno lice, za izazivanje opšte opasnosti, za učestvovanje u tuči i za tešku krađu. Nikola Vidović, 8 krivičnih prijava za razbojništvo, za izazivanje nacionalne, verske i rasne mržnje i netrpeljivosti, za teške telesne povrede. Srđan Rajković, 5 krivičnih prijava za izazivanje nacionalne, verske i rasne mržnje i netrpeljivosti, za razbojništvo, za ugrožavanje javnog saobraćaja i ugrožavanje sigurnosti. I sa tim krivičnim prijavama situacija je ista kao i u slučaju navijača Zvezde i Partizana. Sudski postupci traju godinama, a pravosnažnih presuda uglavnom nema.